Kao jedan od najjačih alergena, ambrozija počinje rasti u travnju, no problematična je u fazi cvjetanja tokom kolovoza. Na području Hercegovine ovu biljku možemo pronaći najčešće uz putove, željeznice, gradilišta i deponije. Pa, ambrozija je prisutna na zapuštenim površinama, uz puteve, po dvorištima, na privatnim njivama koje se ne obrađuju u okolini grada Mostara, tako da ona je sigurno prisutna, s tim da je ona jako slična pelinu, pa se često mijenja sa pelinom jer raste i pomiješana skupa sa pelinom, ali razlikuje se po obliku stabljike i po boji cvijeta. Ambrozija se uglavnom uklanja u sklopu redovitog održavanja zelenih površina u toku godine kada se vrši kosidba zelenih površina. S tim da na privatnim površinama tu nadležnost ima inspekcija koja bi trebala obići te površine zapuštene i dati nalog vlasnicima, jer su oni odgovorni za svoje površine na kojima raste ambrozija. Kada su u pitanju alergije, dijelimo ih na sezonske i cjelogodišnje. Simptomi koji pacijenti osjećaju najčešće su učestalo kihanje, sekrecija iz nosa, suzenje očiju i nadražajni kašalj. Ono što smo imali sada u periodu od aprila do maja, imali smo pojačan broj djece, priliva djece u našu službu zbog alergije na pelud, stabala i trava. Onda sad ide sezona alergije na ambroziju od augusta do novembra mjeseca, kada je najveća koncentracija peludi ambrozije u zraku. Ukoliko je respiratorni, to će se ispoljavati u vidu zapušenog nosa, pojačane sekrecije iz nosa, kihanjem, srbežom nosa, očiju, produženim kašljom koji traje više od 2 sedmice, otežanim disanjem, stiskanjem u prsima, zvižducima. To je simptomi alergije u regiji respiratornog sistema. U slučaju pojave alergije u gastrointestinalnom sistemu može se ispoljavati u vidu povraćanja, boli u trbuhu, prolivasti stolica, promjenama na kožu u vidu osipa. U tim simptomima, pogotovo ako se poveže sa doticajem, simptomi se povežu sa doticajem sa određenim alergenom iz vanjske sredine, treba se u tim stanjima javiti ljekaru. Najčešće su najteže alergijske reakcije na lijekove, ubode kukaca i na hranu. Mali je broj te djece, nismo u skorije vrijeme imali težu alergijsku reakciju, nadamo se i da nećemo imati, ali evo, uvijek treba biti oprezan i uvijek savjetujemo gdje se pravovremeno postavi dijagnoza teže alergijske reakcije, da roditelji adekvatno reaguju i da se procijeni da uvijek imaju uza sebe adekvatnu terapiju da mogu blagovremeno pristupiti djetetu. Alergijske reakcije liječe se određenim terapijama. Pa najvažnije je izbjegavanje alergena ukoliko se zna na što je dijete alergično. Ostalo je simptomatska terapija, antihistaminici i lokalna terapija kortikosteroidima u nos. Sve zavisi od organskog sistema koji je zahvaćen alergijom. Može biti respiratorni sistem najčešći, a može biti zahvaćen i gastrointestinalni sistem ili koža koja može reagovati na vanjske alergene. Alergičnim se osobama savjetuje da prate alergijske semafore i peludnu prognozu, te da prema njima organiziraju dnevne aktivnosti. U vrijeme sunčanog i vjetrovitog vremena savjetuje se izbjegavanje odlaska u prirodu, a nakon boravka na otvorenom spriječiti unos peludi u prostor pranjem i presvlačenjem odjeće.